Narodna skupština Republike Srpske raspravlja o posljednjim izmjenama zakona o policiji i unutrašnjim poslovima. Borjana Krišto povukla apelaciju za ocjenu ustavnosti načina popune Doma naroda federalnog parlamenta. Radnici Bijeljinskog žitoprometa podnijeli Okružnom privrednom sudu zahtjev za stečaj. Nakon nekoliko desetljeća, Trebišnjicom od danas ponovo plove lađe. Poštovani gledaoci, dobar dan. Bosna i Hercegovina je ostala bez delegacije u Vijeću Evrope prvi put od 2002. godine, kad je postala članica. To znači da BiH neće učestvovati u radu ove najstarije evropske institucije. Rok za imenovanje istekao i jutros, a jučerašnji pokušaj da se do sastava delegacije dođe na sjednici Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH je propao zbog nedolaska srpskih i većine hrvatskih delegata. Tako je Bosna i Hercegovina još jednom pokazala neozbiljnost u shvatanju svojih međunarodnih obaveza, jednoglasni su naši sagovornici. Sad se pitam kad ćemo uopće ući u Evropsku uniju, jer ovo sve kako se dešava predstavlja jedan negativan odgovor vlade Bosne i Hercegovine. I mislim da svu odgovornost snosi parlament Bosne i Hercegovine. Ničim ne zaslužujemo da budemo pa članica i Vijeća Evrope, a kamoli članica Evropske unije, iz jednog prostog razloga, jer ovdje ne poštuje ustav, zakon, da bi se poštivali, nego da bi se političari ponašali kako žele. Parlamentarna skupština Vijeća Evrope usvojila je dokument kojim se omogućava povratak Rusije u to tijelo, čime se završava petogodišnja kriza u odnosima sa Moskvom. Rezolucija je usvojena poslije 4 sata žestoke rasprave, a odluci da se Rusija vrati u ovu organizaciju snažno se protivila Ukrajina. Moskvi je oduzeto pravo glasa 2014. godine nakon ruske aneksije poluostrva Krim. Rusija je tada odgovorila bojkotom parlamentarne skupštine, a od 2017. godine i prestankom plaćanja godišnjeg doprinosa budžetu Vijeća Evrope. Tek na insistiranje poslanika opozicije, vlada Republike Srpske je na telefonskoj sjednici usvojila i onda dostavila u Narodnu skupštinu posljednje izmjene zakona o policiji i unutrašnjim poslovima. Već je MUP Republike Srpske obavijestio javnost da su odustali od rezervnog sastava policije. Više detalja ima kolega Vladimir Šušak. Vlada Republike Srpske je danas u Narodnu skupštinu uputila amandmane na izmjene zakona o policiji i unutrašnjim poslovima u kojima se brišu odredbe zakona kojima je predviđeno formiranje rezervnog sastava policije. Vlada je, kako se navodi, amandmane usvojila na telefonskoj sjednici prethodnog dana, u čijem obrazloženju se navodi da je MUP proveo dodatne analize i utvrdio da je potreban duži vremenski period i sredstva da bi se rezervni sastav policije stavio u operativnu funkciju. U obrazloženju amandmana navodi se i da će ministarstvo u narednom periodu izvršiti reorganizaciju postojećih interventnih snaga, te da će na ovaj način biti u mogućnosti brže i efikasnije da odgovori na bezbjednosne izazove. To bi značilo da preimenovanje jedinice za podršku u žandarmeriju neće biti tretirano ovim izmjenama zakona, već sigurno nekim drugim aktom. Opozicija ovo nazvala izdajničkim i bezobraznim potezom, suprotnim svim izjavama ranijim i najavama iz vlade Republike Srpske i ministarstva unutrašnjih poslova. Iz vladajućeg SNSD-a pak smatraju da bi nova rješenja reorganizacije policijskih snaga mogla biti čak i efikasnija od rezervnog sastava policije, jer, kako kažu, nije cilj bio rezervni sastav policije, već efikasniji odgovor na bezbjednosne izazove. Jer su oni u stvari produžena ruka određenih međunarodnih faktora i to i onda kad oni po svojoj pameti ne bi. Opet ponavljam, oni moraju slušati da bi sačuvali ono što su pokrali. Suština svih događanja u Republici Srpskoj i vlade i vlasti je činjenica da moraju sačuvati milijarde koje su pokrali od građana Republike Srpske. Smo vidjeli iz medija da su trajali razgovori, da su bili razgovori sa i predstavnicima Evropske komisije i da su rasle napetosti u Bosni i Hercegovini, evidentne da je bila najava uvođenja rezervnog sastava policije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Možda s ciljem snižavanja tih napetosti je vlada Republike Srpske povukla prijedlog o formiranju rezervnog sastava policije, a najavila jedan drugačiji koncept.
Treba još reći da prije podnevnom dijelu rasprave u Narodnoj skupštini nije prisustvovao ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač, poslanik SNSD-a Srđan Mazalica novinarima nije mogao da objasni razloge zbog kojih nema ministra Lukača u raspravi o zakonima čiji je predlagač upravo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković također nije želio novinarima da obrazloži amandmane na izmjene zakona o policiji i unutrašnjim poslovima, iako je potpisnik tog dokumenta koji je danas dostavljen u Narodnu skupštinu. Rasprava u Narodnoj skupštini bit će nastavljena u 17 časova nakon što je prekinuta prije redovne pauze zbog dileme oko izvještaja parlamentarnih odbora koji nisu raspravljali o amandmanima na izmjene zakona o policiji i unutrašnjim poslovima. Iz Banja Luke se javio Vladimir Šušak. Zastupnici PDP-a i SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Draško Stanivuković, Jelena Trivić i Nebojša Vukanović, prihvatili su prijedlog policijske uprave Banja Luka da javni skup zakazan za četvrtak bude održan u parku Mladen Stojanović, a ne na Trgu Krajine, s obzirom na to da je park lokacija koju je grad Banja Luka definisao za te namjene. Podsjećamo, zastupnici PDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Draško Stanivuković i Jelena Trivić, 22. juna predali su policijskoj upravi Banja Luka zahtjev za mirno okupljanje građana na Trgu Krajine u četvrtak 27. juna u 19:30. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović potvrdio je nakon sjednice predsjedništva stranke da je predsjedavajuća zastupničkog doma parlamentarne skupštine BiH Borjana Krišto povukla apelaciju Ustavnom sudu BiH za ocjenu ustavnosti određenih odredbi člana Ustava Federacije BiH. Krišto je apelacijom dovela u pitanje ustavnost principa koji kaže da u Dom naroda federalnog parlamenta mora biti izabran jedan Bošnjak, jedan Srbin i jedan Hrvat iz svake kantonalne skupštine. Predsjedništvo stranke je između ostalog raspravljalo i o procesu uspostavljanja vlasti na državnom i federalnom nivou. Što se tiče funkcioniranja ili uspostave vlasti, naš je stav i dalje što se tiče vijeća ministara da ga treba odmah uspostaviti. Ja sam ovih dana, odnosno jučer, napisao jedno pismo i kolegi Izetbegoviću gdje sam u završnom mislu rekao da trebam odmah sjesti napraviti kompromise, ne praviti razgovore reda radi, pa odmah dva dana iza tih razgovora nešto potpuno drugačije odrediti. Ne mogu se donositi odluke izvan poslovničkih procedura, sukladno zakon mora sve biti, ali moraju tu postaviti politički dogovori. Nakon ove serije američkih sankcija Iranu, iz Teherana je saopšteno da se tim potezom Sjedinjenim državama, koji za metu imaju najviše iranske zvaničnike, zatvara diplomatski put između Vašingtona i Teherana. Međutim, američki savjetnik za nacionalnu sigurnost John Bolton izjavio je da je Donald Trump otvoren za stvarne pregovore. Kako je Donald Trump uspio izgubiti razum i uraditi nešto tako uvredljivo, uvodeći sankcije vođi naše zemlje Ajatolahu Ali Hamneju? To znači njihov neuspjeh i poraz SAD-a. Nijedna pametna osoba ne bi uradila ovo što oni rade ovih dana. Predsjednik je ostavio otvorena vrata za stvarne pregovore o potpunoj i provjerljivoj eliminaciji iranskog nuklearnog programa, njegovog sistema balističkih raketa, podrške međunarodnom terorizmu i ostalog zločudnog ponašanja širom svijeta. Sve što Iran treba napraviti jeste ući kroz ta otvorena vrata. O nizu mjera kojima bi se lakše upravljalo migrantskom krizom, ali i poboljšala opšta situacija u Unsko-sanskom kantonu, raspravlja se na hitnoj sjednici kantonalne skupštine. Kakva su rješenja ponuđena, reći će u nastavku kolega Haris Domazet. Tematska sjednica Skupštine Unsko-sanskog kantona o migrantskoj krizi još uvijek traje, a mi ćemo o tome govoriti u nastavku sa mojim gostom, gospodin Ekrem Prošić, predsjednik kluba zastupnika Demokratske fronte u Skupštini kantona i predsjednik Komisije za borbu protiv korupcije i pitanje sigurnosti. Gospodine Prošiću, vaša je komisija predložila neke zaključke. O kakvim se zaključcima zapravo radi? Pa ovako, mi smo održali sjednicu komisije i predložili smo nekoliko zaključaka, znači Skupštine Unsko-sanskog kantona. Nakon provedene rasprave i svi diskusija, svi učesnika, poslanika, bit će donošen određeni zaključci, a i vlada, koliko znam, ima svoje zaključke. Jedan od zaključaka naše, znači, dajem punu podršku upravi policije
i inspekciji u sprečavanju izdavanja prostora nelegalnim migrantima, znači da se to stavi pod punu kontrolu. Zatim imamo drugi zaključak da tražimo, znači, od Vijeća ministara i Ministarstva sigurnosti da teret migrantske krize, jer su oni nadležni za to, rasporede na području čitave države Bosne i Hercegovine, ne samo Unsko-sanskog kantona, ne samo federacije, nego na područje cijele Bosne i Hercegovine, tako da budemo svi jednako opterećeni. Zatim tražimo, znači, da se migrantski centri izmjeste van gradova i općina, znači da se izmjeste na neka područja koja gdje neće smetati odvijanje normalnog života, znači u gradovima i općinama. Zatim tražimo, znači, da se ovim migrantima koji su trenutno na Vučjaku smješteni, da im se pruže svi uslovi, humani uslovi, da bi, znači, jednostavno mogli da žive nekim normalnim životom gore, jer sad kao što znamo da je veliki broj njih, a da još uvijek ti uslovi nisu stvoreni zbog određenih nesporazuma između IOM-a i vlade i općine, odnosno grada Bihaća. Nakon, znači, ovog svega što budem danas donijeli svi zaključak, mi moramo poduzeti neke radikalnije mjere. Mi ne smijemo dozvoliti da Unsko-sanski kanton bude rezervat za migrante, znači, jer ako neki misle da smo tu mi prihvatili, nismo, nama je došlo do grla, mi jednostavno ne možemo ovo što izdržati, jer ugrožena je sigurnost svih građana i zdravstvena i svaka druga sigurnost, i naši građani bojim se da će početi još masovnije da napuštaju Unsko-sanski kanton i ova područja, zato što neće imati normalnih uslova za normalan život. Prema tome, znači, trebamo naći način kako i da pomognemo tim ljudima i kako, znači, da pomognemo i građanima, jer se našu nevolji i građan naš i ti migranti. Ono što se danas također moglo čuti jesu kritike na račun državnih nivoa vlasti koji su zakazali u ovom slučaju. Pa ja ovako da vam kažem, znači, mi imamo formirane i federalne i državne nivoje vlasti stare, u starom sazivu, nova implementacija, novi rezultata još nije. Međutim, nije država obezglavljena, što oni ne rade svoj posao, to je druga stvar. Međutim, tamo imaju određeni ljudi koji rade, ne trebamo, znači, gledati sve ljude jednako. Evo, konkretno predsjednik Komšić je tražio da se oružane snage postave na granicu između BiH i Srbije, znači što drugi nisu pristali. Jel? Zatim imamo onaj kritike u strani našeg predsjednika, znači, što Hrvatska vraća migrante koji čak nisu ušli iz Bosne i Hercegovine, pa i vraća nama preko nekakvih opet ilegalnih graničnih prelaza. Imamo moje zastupnike koji su bili ovdje zajedno sa mnom iz federalnog parlamenta, obišli smo migrantske centre i zajedno sa našim zastupnicima se borili da se pomogne Unsko-sanskom kantonu, i zato su izdvojena određena sredstva jer su naši ljudi inicirali odavde sa našeg kantona, a bili su podržani. Mi ćemo činiti sve i buduće da se to uradi. Međutim, imaju drugi koji ne rade, a oni imaju svoje imena i prezimena. Kad diskutujemo, onda moram biti konkretni, reći ko su ti koji pomažu, a ko su ti koji koče sve ovo i tako. Gospodin Prošić, hvala vam na gostovanju. Hvala i vam. Toliko za ovo javljanje iz Bihaća. Studio. Iz Bihaća se javio Haris Domazet. A uprkos povećanom prilivu migranata, na području Sarajeva sigurnosna situacija u privremenom prihvatnom centru Ušivak, kao i na području opštine Hadžići, je povoljna zbog dobre saradnje MUP-a kantona Sarajevo i inspektora službe za poslove sa strancima. Zaključeno je to na sastanku predstavnika kantonalnog MUP-a i službe. Dogovoren je nastavak operativne saradnje te zajedničke akcije u kantonu Sarajevo, posebno u urbanim dijelovima grada, željezničkoj i autobuskoj stanici i drugim mjestima okupljanja migranata. Radnici Žitoprometa iz Bijeljine, njih 120, podnijeli su zahtjev za pokretanje stečajnog postupka. Kako kažu, osnovni razlog tome je činjenica da većinski vlasnik Slobodan Palujić više ne želi da razgovara o ovom pitanju. Palujić se danas nije oglašavao kao ni rukovodstvo Žitoprometa, a radnici su ga još jednom pozvali da preispita svoj stav. Svi radnici zajedno sa mnom jednoglasno su izglasali da Žitopromet Bijeljanski više ne može ovako da funkcioniše. Jedini osnovni razlog je zato što je većinski vlasnik gospodin Pavlović više nije htio da kontaktira. Ne rade samo pojedinci, tu rade čitave porodice koji žive u gradu, koji nisu sa sela, koji imaju Žitopromet jedini izvor prihoda. Trenutno dugovanje prema radnicima su 1,5 milijuna maraka. Ukupna dugovanja kompanije Žitopromet su negdje oko 5 miliona maraka. Ali kad se pogleda da imovina Žitoprometa je skoro 17 miliona maraka, onda je svima jasno da ovdje problema faktički nije ni bilo.
Danas je izvršen obilazak trase Marša Mira 2019 na relaciji Kamenice, Kameničko brdo, Bulji. Radi se o originalnom dijelu trase Marša smrti iz jula 1995. godine u dužini od 10 km koji ranije nije bilo moguće preći. Maršutu su kao i svake godine obišli i preživjeli članovi udruženja žrtava, članovi organizacionog odbora za ovogodišnje obilježavanje 11. jula i drugi. Marš mira se održava svake godine u sklopu obilježavanja 11. jula s ciljem odavanja počasti žrtvama. Kolona učesnika, koja svake godine broji hiljade ljudi iz cijelog svijeta, kreće iz mjesne zajednice Nezuk, opština Sapna, i u periodu od 3 dana prelazi put dug oko 100 km da bi došla do Potočara. Ovo je po prvi put ove godine da smo tu i planiramo ove godine, ako Bog da, da provedemo i učesnike Marša mira odavde pa da budimo u dužinu nekih 10 km. Znači, na ovom mjestu smo mi 95. godine u jednom danu izgubili oko 1000 ljudi, isto toliko smo ljudi izgubili koji su se predali. U toku Marša mira se održavaju i kraći historijski časovi na kojima se mogu čuti svjedočenja preživjelih učesnika Marša smrti iz 1995. godine. Neki od njih su i danas ispričali svoju priču. Na ovom je mjestu, znači, počinje strašni zločini za koje, nažalost, još niko nije odgovarao i sami ste svjedoci da se ovdje na ovom području, znači u širem rajonu, nalazi posmrtni ostaci pobijenih žrtava. Kao što vidite, postoje i imaju, znači, na površini i dijelovi odjeće koji još nisu uklonjeni. 95. sam krenuo kao maloljetan, 14,5 godina sam imao sa vojskom. Postrojavanje je bilo na Šušnjarima, kad smo krenuli prvi potok, nastala je pucnjava, zasjeda prva je tu nam napravljena i odat smo nosili ranjeni, gladni, žedni, iznemogli, što najreku, nismo imali adekvatnu obuću ni odjeću. Marš mira će i ove godine trajati 3 dana, od 8. do 10. jula, sa isto toliko etapa. Svaka od etapa duga je između 25 i 30 km. Veliki broj hodočasnika iz cijelog svijeta stigao je i ove godine u Međugorje kako bi obilježili 38. godišnjicu Gospinih ukazanja koje Katolička crkva prati sa velikom pažnjom. Ovogodišnja godišnjica koja se danas proslavlja u Međugorju posebna je i zbog prisustva apostolskog vizitatora za Međugorje monsignora Henrija Hosera. Obilježavanje prati i Monika Ćubela. Danas ovdje u Međugorju služe misa, vrše se ispovjedi na svim svjetskim jezicima i danas smo ovdje susreli hodočasnike iz cijeloga svijeta koji su došli, kako su nam kazali u razgovoru, zahvaliti Gospi, zahvaliti Djevici Mariji na svim molitvama koje im je ona uslišila. Oni kažu ovdje osjećaju neku posebnu čarobnu moć, nešto ima, govore nam u ovome mjestu. Inače, ova 38. obljetnica Gospi ukazanja u Međugorju možemo kazati da je posebna, s obzirom da je, evo, danas ovdje s nama papin i zaslanik za Međugorje Henrik Hauser, koji je prenio onu lijepu vijest, a to je da je papa odobrio hodočašće svim svojim biskupima i svećenicima u Međugorje. Predlažem da poslušamo izjave koje smo danas zabilježili. Svaki čovjek u sebi ima potrebu za mirom, traži mir, svaki čovjek, jel'i? Traži mir, traži Boga, jel, traži na koncu, dakle, Boga, svjesno ili nesvjesno. Evo, tu u Međugorju zaista to susrećemo, ljude iz cijeloga svijeta, od Argentine pa do Južne Koreje. Ovih nekoliko dana kroz Međugorje će proteći vjerovatno nekoliko desetaka tisuća ljudi i evo od ranih jutarnjih sati ovdje se smjenjuju mise na svim svjetskim jezicima, naravno uključujući i naš hrvatski, gdje od ranih jutarnjih sati imamo svaki sat vremena sve te mise. A inače, obljetnica je prije svega uvijek bila za nas domaće, praktično taj nekakav orijentir, tako da imamo ovdje naših hodočasnika iz cijele Hercegovine, iz Bosne, imate ljudi koji su pješke dolazili 200 km recimo iz udaljenih krajeva. A sigurno je da papino odobrenje hodočašća svojim biskupima i svećenicima ima velik značaj, ima veliku težinu, jer možemo kazati da se politika Vatikana prema crkvi, prema Međugorju počela znatno i vidno
mijenjati. Inače, kako smo saznali danas ovdje, istina je da je manji broj hodočasnika ove i zadnjih godina u odnosu na mnogo ranije, ali kažu nam ovdje iz turističke zajednice Međugorje i župnik Međugorja da se nadaju da će se evo s ovom papinom odlukom to promijeniti i oni idućih godina očekuju još veći broj hodočasnika. Inače, napomenuću, ovih 38 godina ovdje je kroz Međugorje prošlo više od 25 milijuna ljudi. Toliko za ovo javljanje. Za regionalni dnevnik javila se Monika Ćubela. Erasmus Plus je program Evropske unije za obrazovanje, mlade i sport. Korisnici ovog programa su i mladi ljudi iz Bosne i Hercegovine koji su u proteklom periodu znanja sticali širom svijeta. Iako se budućnost ovog projekta u našoj zemlji dovodila u pitanje zbog akreditacija visokoškolskih ustanova, iz delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini poručuju da program nije ugrožen. Of course that the European... I Evropska unija sarađuje sa vlastima Bosne i Hercegovine kako bi se sačuvao integritet ovog programa. Ja želim da se fokusiram na pozitivnu stranu, a to je da učešće u programu u Bosni i Hercegovini raste iz godine u godinu i da imamo povećanu razmjenu i studenata i akademskog osoblja univerziteta. Ministarstvo obrazovanja, nauke i mladih kantona Sarajevo saopštilo je da sutra počinje online upis učenika u prvi razred srednjih škola na području ovog kantona u školskoj 2019. i 2020. godini, koji će trajati do 4. jula. Drugi konkursni rok će trajati od 9. do 11. jula, a 26. juna biće objavljen javni poziv za dodjelu stipendija za talentovane učenike koji se upisuju u prvi razred srednje škole, ali i javni poziv za dodjelu stipendija za deficitarna zanimanja učenicima koji se upisuju u prvi razred srednjih stručnih škola trećeg stepena. Konkurs i oba javna poziva biće objavljeni na web stranici ministarstva. Smart City Sarajevo je projekat koji tek treba da zaživi. Na radionici u saradnji sa stručnjacima iz Bosne i Hercegovine i iz Beča za urbanističke inovacije razmijenjene su i prve ideje. Projekat je planiran da zaživi 2030. godine. Radionice su organizovane posredovanjem Eurocoma, preduzeća Bečkog holdinga. Radionica je nastala kao rezultat projekta Dani Beča u Sarajevu 2018. godine. Tokom radionice prikupljaju se podaci iz lokalnih izvora uz potporu stručnjaka iz Beča, te se procjenjuje trenutno stanje pametnog grada Sarajeva. Ovdje možemo razmijeniti pozitivna iskustva kao i greške koje smo pravili i stvari koje se mogu unaprijediti. Nadamo se da će ove informacije biti korisne gradu Sarajevu. Glavni cilj je da pomognemo gradu da razvije kapacitete za razvijanje strategija kako bi grad Sarajevo postao ugodniji za život i zdraviji u budućnosti. Naravno, mi smo ukazali na vodeće probleme grada Sarajeva od transporta i zagađenosti, tako da je to primarni cilj da oni mogu na neki način istraži mogućnost budućnost Smart Sarajevo. Smart Sarajevo ne trebamo promatrati kao implementaciju određenih softverskih i hardverskih rješenja u domenu transporta, poboljšanja kvalitete zraka ili upravljanja smećem, naveli su sudionici. Nego trebamo razmišljati i o novom načinu pogleda na odgovornost prema društvenoj zajednici. Smart Sarajevo, odnosno pametno Sarajevo, će biti pametno onog dana kada mi promijenimo kao građani svoj, da kažemo, pristup našem gradu. Sudionici radionice su pozvali na rad s novim generacijama i na promjenu obrazovnog sustava, koji bi omogućio potrebne promjene. Koncept Smart City-a podrazumijeva otvoren način razmišljanja sa visokom razinom odgovornosti. U Trebinju je danas otvoren obnovljeni stari dok i ispušteno 10 lađa u Trebišnicu. Ovo je dio projekta Život na granici Bosne i Hercegovine i Crne Gore, stare staze bezvremenog nasljeđa i tradicije koji finansira Evropska unija i koji će doprinijeti proširenju turističke ponude. Poslije više decenija, lađe, nekada jedan od glavnih simbola grada, ponovo su zaplovile Trebišnicom. Da bi sve bilo autentično, po starom nacrtu uradio ih je majstor Arif Čustović. Stara atrakcija ponovo je simbolično uspostavljena egzibicionom trkom Lađa kroz grad. Vožnja barkama u početku će biti besplatna. Proveli smo čitav niz akcija i aktivnosti, valorizovali smo 40 objekata i lokacija i stavili kulturno-istorijsko blago koje je neprocjenjivo
na području Hercegovine i Crne Gore u turističku funkciju. Na ovaj način biće obogaćena i turistička ponuda grada, što je posebno značajno u vremenu kada turisti traže nešto drugačije, ali i uspostavljena bolja saradnja sa susjednim opštinama i državama. A što se tiče grada Trebinja i gradskog budžeta, mi smo u budžetu izdvojili sredstva, znači ne ciljano za neki projekat, nego za sve projekte, znači i nevladne organizacije i javne ustanove koje prođu neki projekat. U budžetu grada Trebinja ima određena stavka za sufinansiranje, tako kako ovaj projekat, tako se nadamo i u narednom periodu da će da bude još ovakvih sličnih projekata. Osim promovisanja turizma, u prekograničnom području ove dvije države projekat ima još jednu značajnu komponentu, a to je jačanje dobrih prijateljskih odnosa i stvaranja osnove za nastavak zajedničke saradnje. Ovo je jedan od tri projekta u cijeloj Bosni i Hercegovini koji se finansiraju iz IPA fondova prekogranične saradnje. Ukupna vrijednost je 330.000 evra, od čega je 85% obezbijedila Evropska unija, dok su ostatak sufinansirali Kulturni centar i grad Trebinje, te Centar za kulturu Plužine. Vidi se da granične oblasti ljudi imaju iste cilje, iste planove, i kad Evropska unija ima priliku da može da nešto tako podrži, nama je uvek drago. Već prvog dana za vožnju ovom neobičnom i jedinstvenom rutom vladalo je veliko interesovanje građana, ali i predstavnika brojnih medijskih kuća. Izložbom slika Ibrahima Novalića i koncertom Mostar Rock School u četvrtak počinje kulturno-turistička manifestacija Mostarsko ljeto. U organizaciji pet ustanova Centra za kulturu, Narodnog pozorišta, Narodne biblioteke, Pozorišta Lutaka i Muzeja Hercegovine najavljeni su brojni kulturni sadržaji. Mostarsko ljeto traje do 9. augusta. Javne ustanove kulture uspjele su vratiti značaj i mjesto ovoj veoma bitnoj manifestaciji za grad Mostar nakon duže pauze. Kao što možete primijetiti, pripremili smo mnoštvo sadržaja, koncerata, predstava, izložbi, radionica itd. Mislim da smo sa ovim sadržajima u fokus javnosti, da smo stavili neke važne društvene teme i namjena većine ovih sadržaja zapravo nije da zabavi publiku, nego da putem kulture kao medija delegira neka važna društvena pitanja i prije svega da mobilizujemo, jel tako, mladu publiku i da im pružimo alternativu na neki način općoj estradizaciji čitave kulturne scene. Zenica će ponovo biti domaćin teniskoj reprezentaciji Bosne i Hercegovine, koja će u okviru Davis Kupa u septembru dočekati najbolje tenisere Češke. Potpisan je i memorandum kojim se definiše osnovne pojedinosti za odigravanje ovog tenis meča u gradskoj areni Husein Smajlović u Zenici. Gradska arena Husein Smajlović u Zenici nakon dvije godine ponovo će biti domaćin teniskoj reprezentaciji Bosne i Hercegovine. U okviru prve grupe Davis Kupa naši najbolji teniseri u septembru će odigrati meč protiv Češke. Dvorana u Zenici domaćinstvo je dobilo ispred Sarajevske Zetre Skenderije te Tuzlanskog Majdana. Dvorana ima sve ono što je potrebno, zadovoljava sve uslove, vjerujte mi, pa čak, naravno sad se format takmičenja promijenio, čak i svjetske grupe da se organizuje. Predstavnici Tenis Saveza Bosne i Hercegovine, grada Zenice i javnog preduzeća za upravljanje državanja sportskih objekata potpisali su i memorandum u kojem su definisane osnovne tehničke pojedinosti predstojećeg Davis Cup meča. Zenica ima svu potrebnu infrastrukturu za najveća takmičenja, za najveće manifestacije, i ovo je samo još jedan pozitivni primjer toga. Svakako da ćemo se potruditi da tehnički budemo na raspolaganju kada je riječ tehničke organizacije ovakvog jednog događaja. Teniskoj reprezentaciji naše zemlje ovo će biti četvrti put da svoje mečeve igra u gradskoj areni Husein Smajlović u Zenici. Toliko za sada. Dnevnik 2 na programu je u 19 sati, a sa vama će biti Vedran Prodić. Hvala na pažnji.